Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 42-godišnjeg VM iz Novih Banovaca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nasilje u porodici. On se tereti da je pretio supruzi i ćerki, a zatim napao suprugu i udario je nekoliko puta. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je sudskim rešenjem određen pritvor do 30 dana. Novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici usvojen juče u Skupštini Srbije trebalo bi da efikasnije zaštiti žrtve. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović rekao je u Beogradu na skupu Isključi nasilje da je u proteklih 6 godina policija podnela 28.000 krivičnih prijava zbog porodičnog nasilja i da je evidentirano 30.000 žrtava, kao i da se broj prijava povećava zbog toga što građani imaju više poverenja u institucije u poslednje 2 godine. Ministarka pravde Nela Kuburović ocenila je da je Srbija dobila moderno zakonodavstvo kojim se reguliše borba protiv nasilja u porodici i uvodi novi sistem zaštite i prevencije. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin rekao je da je prošle godine prijavljeno 18.746 slučajeva nasilja, da se najveći broj odnosi na partnersko nasilje i da je 98% dece koje je trpelo nasilje u svojoj biološkoj porodici. Rekonstrukcija centra Vojke je počela 24. oktobra i do sada svi radovi teku po planiranoj dinamici. Pri današnjem obilasku gradilišta predsednik opštine Đorđe Radinović je izrazio zadovoljstvo što je urađen veliki deo poslova i smatra da će do kraja godine Vojka dobiti novi centar po ugledu na evropske gradove. Prema proceni izvođača završena je 1/3 radova, a trenutno su u toku površinski radovi na izmeštanju električnih, vodovodnih, kanalizacionih i gasnih instalacija, postavljaju se instalacije za javnu rasvetu, u toku je izgradnja kanala za odvođenje atmosferskih voda i izgradnja novih pešačkih staza. U pitanju je prvi zajednički projekat Ministarstva privrede i opštine Stara Pazova. Pokrajinska vlada prihvatila informaciju o realizaciji prolećne setve i žetve jesenjih i ozimih useva u autonomnoj pokrajini Vojvodini u 2016. godini, po kojoj je u ovogodišnjoj prolećnoj setvi zasejano oko 1.112.000 hektara obradivog zemljišta. Zabeležen je rast proizvodnih površina pod merkantilnim kukuruzom, šećernom repom i suncokretom, dok proizvodne površine pod sojom beleže stagnaciju na visokom nivou. Pšenica je zasejana na površini od 300.500 hektara, što je na prošlogodišnjem nivou, ali je značajno više od višegodišnjeg proseka od oko 274.520 hektara. Ove godine ostvaren je prinos pšenice od oko 5,92 tone po hektaru, što je također značajno više u odnosu na višegodišnji prosečan prinos u Vojvodini, koji iznosi 4,40 tona po hektaru. Ove godine proizvedeno je 1.775.668 tona pšenice. Potrebe naše zemlje za pšenicom iznose oko 1.200.000 tona, što znači da skoro 500.000 tona može biti namenjeno izvozu. Firma Dia Inženjering iz Nove Pazove je od Razvojne agencije Srbije ovih dana dobila podsticaj od 1.000.000 dinara u okviru projekta podrške početnicima za započinjanje posla start-up, po rečima braće Dragana i Aleksandra Kovačevića, koji su pre pola godine osnovali firmu. Njihovo poslovanje svodi se na instalacije za grejanje i hlađenje prostorija, pri čemu se ostvaruju ogromne uštede energije. Suština je u primjeni toplotnih pumpi. Za sada imaju urađena 2 posla u Zemunu i Borči, a pri kraju su govori oko 3. u Novoj Pazovi. U sredstva Razvojne agencije Srbije još toliko dužna je da investira i sama firma, a podsticaj iz ovog programa dobila je jedna firma iz Stare Pazove. Srem, sremačke pesme i običaji predstavljeni su sinoć na sremačkoj večeri u Novim Banovcima, koje je organizovalo Udruženje žena Mimoza sa gošćom Dajanom Kostić, autorkom knjige Moj Srem. Neke od pesama koje su zapisane u ovoj knjizi i tako otrgnute od zaborava izvele su Saveta Đorđević, koja je bila i jedan od kazivača autorki knjige, inače poznata po pevanju astalskih pesama, i Nataša Neranđić, umetnički rukovodilac pevačke grupe Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove. Nije izostala ni bogata sremačka trpeza.
Kreiranje virtualnog prostora putem online platforme koja će predstavljati sliku identiteta lokalne zajednice i opštine Stara Pazova ideja je mlade istoričarke umetnosti Gordane Milanović iz Stare Pazove, autorke projekta Virtualni muzej zajednice opštine Stara Pazova koji bi omogućio građanima izlaganje lokalnog kulturnog nasleđa u virtualnom prostoru. Autorka projekta ističe da je cilj da se građani podstaknu da budu aktivni akteri u prepoznavanju i očuvanju lokalnog nasleđa, ali i negovanje multikulturalnih vrednosti različitih zajednica unutar šire lokalne zajednice. Virtualni muzej zajednice opštine Stara Pazova izabran je kao jedan od 20 polufinalnih projekata u okviru konkursa koji finansiraju Trag fondacija, Fondacija Duko Kino i Erste Banka. U Kaću je završeno prvenstvo druge lige u šahu Grupa Vojvodina. Prvo mesto osvojili su šahisti Omladinca iz Novih Banovaca koji su u 11. kolu sakupili 29 bodova i ubedljivo izborili plasman u prvu ligu Srbije. Šahisti Stare Pazove su takmičenje završili na 8. mestu sa 17 bodova. Šah klub Banovci Dunav osvojio je 10. mesto i samo 6 bodova, što nije bilo dovoljno da se sačuva status u drugoj ligi, pa će naredne godine igrati u nižem rangu. Vreme će sutra prepodne biti hladno i sunčano, a u toku dana očekuje se na oblačenje i kiša. Minimalna temperatura 4, a najviša dnevna 13 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.